Pogrdno je čovjeku koji je naučio i navikao da klanja noćni namaz za to ostane. To je pogrdno. To je pogrdno zbog hadisa Abdullah ibn Amra, u kome se kaže da mu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Ja Abdullah, la tekun misle fulanin, kane yakumu l-lejl, fe tereke qiyam l-lejl. Rekao mi je: O Abdullah, nemoj biti kao taj i taj čovjek koji je klanjao noćni namaz, pa ga je ostavio. I rekao je za Abdullah ibn Omara: ni'ama rajul Abdullah ibn Omar illa ennehu kjane jekumun lejl fatarađa. Divan je, kaže čovjek, Abdullah ibn Omar, ali je klanjao noćni namaz pa ga je ostavio. Pa mu je to, znači, spomenuto kao mahana. Naročito kada čovjek se nađe u nekakvoj muci, nešto ga pritišće, pa da klanja noćni namaz, to je pohvalna, to je pohvalna stvar. Kaže Ali radijallahu anhu: Kada smo bili na bitci na Bedru, nije bio konjanik osim Al-Miqdad. Al-Miqdad je jedini bio konjanik među nama. I kaže: Svi smo spavali, a ja sam vidio, kaže poslanika sallallahu alejhi ve selleme, da stoji pod jednim drvetom i klanja i plače, i tako je ostao sve do zore sallallahu alejhi ve selleme. Znači, kada dođe ovaj, kada čovjeka pritisne nešto, onda je, kako je ne bio sallallahu alejhi ve selleme, pribjegao bi namazu. A prenosi Amr ibn Shu'aib svoga oca, svoga djeda, to je Amr ibn Shu'aib ibn Muhammed ibn Abdillah ibn Amr ibn Las. Pa Amr ibn Shu'aib prenosi od svoga oca, Shu'aib prenosi od Muhammeda, a Muhammed prenosi od Shu'aibovog djeda, to jest od svoga oca, a on se zove kako? Abdullah ibn Amr ibn Las. I ovaj lanac prenoslaca je poznat kod hadijskih stručnjaka da je dobar. Da je dobar, ako je drugi dio šta? Ako je drugi dio hadisa ispravan, ako je drugi slab, onda ne vrijedi ništa ovo. Ali ako se nađe lanac koji je ispravan i dođe ovo, ove ravije dođu u spomenutom hadisu, tada hadis, znači, biva dobar. Amr ibn Shu'aib od svoga oca, od djeda, to jest od Muhammeda, od ibn Abdillaha, od ibn Amra ibn Las. Kaže se u hadisu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem izašao na bitku na Tebuk i da je klanjao po noći, pa se ljudi okupili za njega i čuvali poslanika sallallahu alejhi ve sellem dok nije završio sa namazom. Znači, ovo ukazuje da je klanjao šta pred? Znači, kada je bila bitka, znači kada je neka tegoba čovjeka, onda je lijepo da klanja noći namaz.